19:30, gledate Dnevnik, vijesti dana. Političke trzavice, loši koalicioni odnosi, afere. Sve to rezultat je neformiranja vlade federacije. Sada se svi brane od federalne vlade. Republika Srpska ponovo izgubila spor. Ustavni sud odlučio. Kasarna u Foči će biti uknjižena na državu Bosnu i Hercegovinu. Državni tužilac Božo Mihajlović prvostepeno osuđen na 5 godina. Odbrana poručila, ne zna se ko je otuđio novac, a za sve osuđen Mihajlović. U Houstonu sahrana Afroamerikanca Georgea Floyda. Sve je izvjesnije da će mjere zabrane koje su na snazi bile zbog epidemije koronavirusa u nekom obliku morati ponovo stupiti na snagu. U Tešnju je zabilježen prvi smrtni slučaj pacijenta zaraženog koronavirusom. Civilna zaštita tvrdi da je za sada sve pod kontrolom, da je disciplina građana itekako važna, ali se postavlja pitanje koliko je dovoljna. Ne smijemo, kažu, zaboraviti ni da nas u septembru očekuje mogući drugi val epidemije. Novi slučajevi zaraze koronavirusom potvrđeni su kod 28 osoba u našoj zemlji. Od 4. juna u oba entiteta potvrđeno je više od 150 novih slučajeva. Tako je u našoj zemlji zaraženo 2739, preminulo je 156, a oporavilo se 2046 osoba. Osim što formiranje nove vlade federacije čekamo 18 mjeseci, nejasno je ko trenutno čini većinu u federalnom parlamentu. Izlaskom SBB-a iz državne vlasti počela su preslagivanja i prebrojavanja na kompletnoj političkoj sceni i time se vratili na postizborni period kada su sve kombinacije bile u igri. Ni koalicijske, ni matematičke, a ni teoretske nove vlade federacije već skoro 2 godine nema. Blokade, uvjeti i opstrukcije metode su od početka i traju dok se u javnosti sabiraju ruke i prave nove kombinatorke. Prema jednoj, SDP, SBB i HDZ BiH imaju kapacitet da formiraju federalnu vlast. Čak mi je smiješno da uopšte odgovaramo na te špekulacije koje dolaze iz SDA koji nas optužuju da ćemo mi sa SBB-om i HDZ-om u isto vrijeme dok oni sjede u toj federalnoj vladi sa tim ljudima, a pritome mi ni s kim nismo ni razgovarali, niti imamo namjeru da razgovaramo. Ne želimo biti dio neke nove priče na federalnom nivou iz razloga što mi ne želimo biti dijelom priče o sistemskoj korupciji vezano za otkriće, dakle, afere oko nabavke respiratora u Bosni i Hercegovini. Dok iz SDP-a i SBB-a poručuju da je odgovornost na dugogodišnjim koalicijonim partnerima, iz SDA i HDZ-a međusobno se upozoravaju da neće dozvoliti svoje eliminisanje iz federalne kombinatorike. Dakle, da HDZ odstrani SDA iz vlasti, to nipošto ne bi trebalo uraditi. Jer onda se može desiti da SDA odluči da jednog dana HDZ odstrani iz vlasti. Tako da, mislim, takva borba HDZ-u sa SDA-om sigurno ne treba. Pa nek proba. Nek probaju bez HDZ-a. Šta će to znači? Pa ne može bez HDZ-a. Kako će? Ne može. Znači, ne može funkcionirati. A može bez SDA? To nisam u tim stvarima razgovarao i sudjelu. U situaciji kada kadrovi SBB-a, iako su dijelom federalne vlade, ne žele u novu, kao ni SDP-ovi, pitaju se kako će postupiti ostale stranke u federalnom parlamentu, posebno DF i socijaldemokrati BiH. Iz ovih stranaka, kažu, nije bilo razgovora, ali jeste zainteresovanosti. Mi u vlast idemo da se borimo protiv tog koncepta, a ne da mi izlaskom iz vlasti, neučešćem u vlasti, sjedenjem na tribinama, mi ne bismo mogli uraditi ništa protiv tog koncepta. Mi iznutra moramo nametnuti naš koncept, a naš koncept je borba protiv trodiobe i vlasti i države. Mi imamo jedan predugovor ili o saradnji sa GS-om, Građanskim savezom, i da ćemo ga sutra ili prekstra potpisati i da mi raspolažemo u federalnom parlamentu sa 6 zastupnika u predstavničkom domu i da je to značajan kapacitet ako uporedite sa ovim ostalim što su bili dosta vlasti. Jasno je da mi uopšte tu nismo, jesmo junior partner, ali ne tako mali. Odmah nakon izbora prognozirano je da nove vlade neće biti prije lokalnih izbora ove godine, a čini se da ćemo dočekati i opće sa tehničkom vladom, jer izmjene izbornog zakona su ključ u rukama HDZ-a, na kojem insistiraju, ali ne pregovaraju, iako se s partnerima sastaju mjesecima.
Sudbina državnog ministra Staše Košarca i zamjenika ministra Siniše Ilića biće poznata već sutra na dnevnom redu predstavničkog doma i inicijativa za njihovom smjenom. Ruke za smjenu na test stavljaju i koalicione partnere na državnom nivou. Prisustvo na takozvanom korona derneku državnom ministru Staši Košarcu moglo bi doći na naplatu. U isto vrijeme ljulja se i fotelja zamjeniku ministra civilnih poslova BiH Siniši Iliću. Razlozi gotovo identični, kršenje mjera zabrane okupljanja u jeku pandemije koronavirusa. Nedavno najavljena inicijativa za njihovom smjenom sutra je već na stolu. Svi smo bili svjedoci da su ti ljudi prekršili u jednom teškom trenutku pandemije, opasnom trenutku za Bosnu i Hercegovinu. To i simbolično bi bilo i pošteno i moralno da odstupe i time pokažu svoju odgovornost prema i ono funkciji koju obnašaju i prema postupku koji su napravili. Tačka za smjenom Košarca Ilića definisana je kao rekonstrukcija u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine, no inicijatori njihovih smjena u pokušaju da naprave čistku idu korak dalje. Ja ću sutra tražiti smjenu i gospođe Bisare Turković, pa zamislite da napravite takav gaf, da zamijenite pomoć. Tri dana najavljuje, stiže pomoć iz jedne nama prijateljske države, Bosne i Hercegovine, onda kad dočeka avion, kaže mi smo za Crnu Goru. Da se ipak ne radi o rekonstrukciji Savjeta ministara, tvrde i stranke bliske SNSD-u i Ujedinjenoj Srpskoj, čiji su kadrovi Košarac i Ilić. Ja ne bih govorio o rekonstrukciji Savjeta ministara, mi ovdje imamo zahtjev opozicionih stranaka koji ne čini vladajuću koaliciju, te mi ćemo se sutra izjasniti povodno tog zahtjeva. Smjena ministara test je i za koaliciju SNSD, HDZ, BiH i SDA. Mi smo to doživjeli kao nadmetanje, političko nadmetanje između pozicije i opozicije iz manjeg BiH entiteta, a stav kluba zastupnika SDA će biti definisan sutra na sjednici kluba, znači prije početka zasjedanja. Ako parlamentarna većina sjedni i dogovori i ako mi u parlamentarnoj većini kažemo da je to bilo nije okej, nije u redu, dakle nemam ništa protiv da se digne ruka da se smijeni. Međutim, to mora ići u Dom naroda. A tamo Košarcu stranka, čini se, čuva leđa. Da bi gospodin Saša Košarac bio smijenjen, potrebna je većina koja sada postoji u predsjedničkom domu. Ali tu smjenu mora da potvrdi Dom naroda, tamo ne postoji većina, znači neće biti smijenjen. Dalje? Nema dalje. Tu se krug zatvara. Gotovo sve što iz predstavničkog doma dođe na Dom naroda, ukoliko nije po mjeri SNSD-a i HDZ-a BiH, neće ni proći. Hoće li u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine biti smjena zbog korona zabava? Još nema državnog budžeta, hoće li biti izbora? Je li najviše zakonodavno tijelo u Bosni i Hercegovini u krizi i kako će u buduće funkcionisati? Hoće li biti promjena parlamentarnih većina? O ovim temama u večerašnjem izdanju emisije Odgovorite ljudima govore Alma Čolo, Lazar Prodanović, Zlatan Begić. Emisija je na programu odmah nakon Dnevnika 2. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odlučio, kasarna u Foči knjiži se na državu. Tako je Republika Srpska još jednom izgubila spor kada je riječ o knjiženju vojne imovine. Iz Republike Srpske poručuju da je ovo još jedan u nizu napada ove institucije na integritet ovog entiteta. Ostavština nenamjenske industrije koja je hranila bivšu Jugoslaviju do danas je predmet sudskih sporova među entitetima. Iako se zna, nasljednik vojne imovine su oružane snage Bosne i Hercegovine, no to sve češće mora potvrditi i Ustavni sud BiH. Ustavni sud zaključuje da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine, koje ima vrhovnu komandu i kontrolu i koje pri tome određuje veličinu, strukturu i lokacije oružanih snaga BiH, zakonom ovlašteno da određuje imovinu koja će služiti za potrebe novih oružanih snaga i da je u tom smislu nadležni organ ovlašten da odlučuje o predmetnim nekretninama. Ustavni sud jasan, ali čelnici RS-a ponovo protiv Ustavnog suda. Činjenica da se ovaj sud okomio na imovinu Republike Srpske je već dokazana činjenica i da sve ono što je nekada radio OHR donosio određene odluke koje su izlazile izvan ustavnih okvira da bi na neki način punio kapacitetom nivo BiH uskraćivao ili oduzimao nadležnosti Republike Srpskoj. To je sada nastavio Ustavni sud i nama je jasna politika koja stoji iza svega toga. I u ovom slučaju Ustavni sud je jasan, entiteti i svi njihovi organi se u cijelosti moraju pokoravati propisima Ustava Bosne i Hercegovine. To je samo još jedna odluka Ustavnog suda koja neće biti provedena.
Očito je da će se SNSD-ov kadar morati odlučiti. Tvrde neće poštovati odluke Ustavnog suda, istom su uputili apelaciju po pitanju odgode izbora. Bez obzira na odluke Ustavnog suda, one se moraju provoditi. Opozicija iz Republike Srpske tvrdi da je u entitetu Republika Srpska na pomolu afera veća od srebrne maline. Respiratori su kupljeni narodnim novcem po cijeni najvišoj u regionu i to do čak tri puta višoj od tržišne cijene. Za 50 respiratora izdvojeno je 7,8 miliona maraka, tvrde tako iz BDP-a. Afera respiratori, cifre astronomske, a javne nabavke upitne, sve za vrijeme pandemije koronavirusa i vanrednog stanja. Najviši zvaničnici PDP iznijeli su, kako tvrde, provjerene podatke. Republika Srpska preko Fonda zdravstvenog osiguranja kupila je respiratore novcem građana i budžetskim novcem. Respiratori su kupljeni po cijeni od 157.000 maraka po komadu, a koji su nabavljeni po tri puta nižoj cijeni, tačnije 59.000 maraka, tvrdi lider PDP-a Branislav Borenović. On tvrdi da je za 50 respiratora izdvojeno čak 7,8 miliona maraka. Najskuplji respirator u federaciji je plaćen 105.000 konvertibilnih maraka. Onaj čuveni srebrna malina. Kada pogledamo tu srebrnu malinu, ja moram reći da je ona jagodica bobica za ovu nabavku. Ovih 50 respiratora nabavljeno je po cijeni nešto manje od 3 miliona, a koji su prodani po cijeni od skoro 8 miliona maraka, tvrdi Borenović. On dovodi u pitanje odgovornost, kako kaže, ključnih ljudi u ovom entitetu. Vidio sam ugovor ovaj. Ova nabavka je plaćena avansno 6 miliona konvertibilnih maraka, što govori samo po sebi da je ovdje neko bio privilegovan da dobije novac i da polako čeka. Kako će ići cijena respiratora? Za respiratore u Republici Srpskoj dato je 15,1 milion, a pitanje da li koštaju do 6 miliona. Ne samo pitanje, nego istina. Sa druge strane, od predsjednika entitetske vlade o navodnoj novoj aferi respiratori, samo kratak odgovor. Ja za takvu aferu ne znam, ako PDP zna, ne krade svoj posao. Respiratore je uvezla firma Medijetik iz Banja Luke, koja je u vlasništvu supruga Ane Trišić-Babić, savjetnice člana predsjedništva BiH Milorada Dodika, tvrdi Stani Vuković. Da li su ovo podaci vrijedni pažnji državnom tužilaštvu, saznaćemo narednih dana. Još je nepoznato gdje će biti uskladišteno 80 spornih respiratora iz Kine. Nakon sastanka predstavnika Federalne uprave civilne zaštite i Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine, prijedlog je da budu uskladišteni u 4 zdravstvene ustanove, odnosno klinike, na području federacije. Podsjetimo, inspekcija Agencije za lijekove utvrdila je da ovi aparati nisu adekvatno skladišteni, te je zatraženo njihovo hitno izmještanje. Prijedlog je da respiratori budu uskladišteni u 2 zdravstvene ustanove u Mostaru te na kliničkom centru u Sarajevu, ali i u Tuzli. Iz Federalne uprave civilne zaštite kažu da su se već danas obratili ovim ustanovama. Kontaktirat ćemo i druge vele trgovce, dakle u Bosni i Hercegovini, ne samo na području Sarajevo, kantona Sarajevo, teško je reći kad tačno bi se moglo riješiti, ali ja se nadam da će to biti brzo rješenje, možda iduće sedmice. I dok se čeka rješenje za 80 spornih respiratora koji skupljaju prašinu, preostalih 20 i dalje se nalaze u carinskoj ispostavi na Sarajevskom aerodromu. Respiratori će ući u carinsko područje Bosne i Hercegovine onog trenutka kada bude uplaćen porez na dodanu vrijednost i to u iznosu od 265.000 i 131 konvertibilna marka. Do danas nisu plaćene ove uvozne dažbine. Nakon što respiratori budu adekvatno uskladišteni, trebala bi biti provedena i njihova verifikacija, navode iz civilne zaštite. Tada bi trebalo biti poznato za koje namjene se tačno mogu koristiti. Podsjetimo, vještačenjem je utvrđeno da nije preporučeno korištenje ovih ventilatora u jedinicama intenzivne terapije. Istovremeno, državno tužilaštvo koje vodi istragu u predmetu respiratori saslušalo i direktora Agencije za lijekove Aleksandra Zolaka. Kako nam je potvrdio u telefonskom razgovoru, izjavu je dao u svojstvu svjedoka. Nakon jučerašnjeg nevremena praćenog kišom i grmljavinom na području Lukavca proglašeno je stanje prirodne nesreće. Teška situacija je i u Gračanici. U nekoliko mjesnih zajednica gdje je voda iz bujičnih potoka i ostalih vodotoka poplavila 20 stambenih objekata.
opštinske komisije popisuju štete, a kako su mještani istakli, ovakve poplave i nevrijeme ne pamte dugo. Na ovim područjima oštećena je na pojedinim dionicama i uništena putna infrastruktura. Ni vremenske prilike ne idu u prilog mještanima, jer je kiša prognozirana i za naredne dane. 10 kuća je poplavljeno objekata. Infrastrukture još možda jedno 5 do 6 km makadamskog puta, asfalt ovaj puta nije uništen, tako da su štete nisu kao 2014. godine, ali su ogromne. Bivši tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Božo Mihajlović prvostepeno je osuđen na 5 godina zatvora zbog nesavjesnog rada u službi. Osuđen je jer je propustio nadzirati rad daktilografkinje sa kojom je sarađivao, a koja je otuđila više od 220.000 maraka privremeno oduzetih u nekoliko predmeta. Odbrana presudu smatra nelogičnom i najavljuje žalbu. Optuženi. Prisutan. Božo Mihajlović kriv je po 10 tačaka optužnice, sve upućuje na nesavjestan rad u službi. Od 2006. do 2015. godine propustio je da nadzire rad svoje daktilografkinje Sadine Beridan Zuhrić. Sud je odlučio. Osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 5 godina. Nije od odlučnog značaja ko je navedeni novac u konačnici otuđio i prisvojio, već upravo činjenica da je optužen i svojim očigledno nesavjesnim postupanjem omogućio da novac bude otuđen te nastup imovinska šteta. A daktilografkinje je nezakonito otuđila više od 220.000 maraka, privremeno oduzetih u nekoliko predmeta. Njene zahtjeve su potpisivali različiti tužioci tužilaštva BiH koji su ispitani u svojstvu svjedoka, a za to sve je osuđen Božo Mihajlović, koji prema riječima odbrane nije bio upoznat sa tim radnjama. Sutkinja je obavezala Božu Mihajlovića da vrati novac, a nije utvrđeno ko je ukrao novac. Kad se sutra utvrdi ko je ukrao novac, od njega se mora oduzeti protupravna imovinska korist. Mora po zakonu. Znači država će hajrovat duplo. Tako se ne sudi. Predmet protiv daktilografkinje je spušten na kantonalni nivo, suđenje nikada nije počelo. Podsjetimo, optužnica protiv Mihajlovića je potvrđena 2. jula 2018. godine. U septembru te godine je počelo suđenje, a Mihajlović je odbio da se izjasni o krivnji. Optužba je saslušala više od 40 svjedoka. Muriz Memić održao je danas sastanak sa postupajućim tužiocem na slučaju Dženan Memić, Ćazimom Hasanspahićem i VD-om predsjednice Vrhovnog suda Bosne i Hercegovine Ismetom Mujanović. Nakon sastanka u tužilaštvu nije htio iznositi nove detalje o ovom slučaju, ali je poručio da je zadovoljan radom državnog tužilaštva i da istraga napreduje. Sastanak u Vrhovnom sudu nije donio nove rezultate. Dobili smo informacije da istraga napreduje, dobili smo informacije, to smo znali od ranije, da ima i tekako ozbiljnih uticaja na ovu istragu, mislim na one negativne uticaje. Mi smo samo tražili da se ubrza postupak, međutim šta nas je šokiralo, federalno tužilaštvo još nije vratilo predmet na Vrhovni sud. Znači, vršilac dužnosti glavnog federalnog tužioca Tihomir Jurko, kojega ja inače zovem kriminalac, nije vratio predmet na Vrhovni sud. U posjeti Srbiji boravila je ministrica vanjskih poslova naše zemlje, Bisera Turković. Razgovarala je u Beogradu sa tamošnjim ministrom vanjskih poslova Ivicom Dačićem. Nakon sastanka je poručeno da Srbija i Bosna i Hercegovina imaju dobrosusjedske odnose, kao i da sva otvorena pitanja treba rješavati razgovorom u cilju još boljih odnosa u budućnosti i stabilnosti regije. Stanje se normalizuje, pa možemo da se vratimo u uobičajenim temama. Bilateralni odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine su dobri, a bit će i bolji. Jedna od gorućih tema za nas jeste pod broj 1 otvaranje konzulata u Novom Pazaru. Ja mogu da najavim da posle svih konsultacija koje sam obavio sa državnim vrhom, da će naša odluka biti pozitivna i da će Bosna i Hercegovina moći da otvori generalni konzulat u Novom Pazaru. Zajednički problem je i pitanje migranata i odnosa prema njima, pogotovo što u BiH ulaze preko Srbije. Mnogo je tu kriminogenih radnji,
postoji velika stopa droge koja je prisutna između njih, dakle sve to ugrožava situaciju i nažalost najveći broj migranata ide prema Bihaću, dakle prema granici sa Evropskom unijom. Vi znate kako su Mađari to riješili, mi nažalost nismo u situaciji da tako rješavamo, moramo naći nekakav fleksibilniji način, ali isto tako zaštititi svoje državljane da ne budu izloženi teroru koji dolazi sa svim onima koji ulaze ilegalno. Mađari su to riješili žicom, sličnom onom kakvom se to rješavalo prije 20 i kusur godina u logorima, što je tema koja kvari bilateralne odnose, a tek slijedi pravosnažna presuda Ratku Mladiću za genocid u Srebrenici, tačno 2,5 decenije kasnije. Ja ne znam ni da li smo dobili bilo kakav poziv. To je naravno opterećujući faktor taj što se desio taj napad na predsjednika Vučića, odnosno mislim da je tad bio premijer, i što to uvijek ostavlja sada pitanje kako će se dalje odnositi. Još par sitnica remeti idilu poput nerišenog pitanja nestalih, pitanje državne granice, ali o tome na nekom narednom sastanku sad kad se otvorilo. Delegacija predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića posjetila je danas spomenik na Sutjesci. Delegaciju je predvodio Orsat Miljanić, savjetnik predsjednika Hrvatske za vanjsku i europsku politiku. Posjeta je upriličena u povodu 77. godišnjice bitke na Sutjesci, u kojoj je na strani partizana procentualno učestvovalo najviše boraca iz Hrvatske. Hrvatskoj javnosti gotovo svakodnevno se serviraju informacije o žrtvama Blajburga koje su u interpretaciji revizionista historije postale žrtve samo zbog toga što su bili hrvatski domoljubi. Rijetko se u tamošnjem javnom prostoru pominju antifašisti, pogotovo ne u pozitivnom kontekstu. Zbog toga je današnja posjeta izaslanstva predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića dolini heroja na Sutjesci pokušaj da se javnost podsjeti na jednu drugu, humaniju i svjetliju stranu historije Hrvatske. Sam dolazak vam govori što kakav je naš stav o revizionizmu i tako dalje, kakav je stav o događajima koji su se ovdje dogodili. Ovdje i sa gledišta Republike Hrvatske stradalo je izuzetno puno naših građana, ljudi koji su se borili tada za slobodu i svakako je primjereno doći i odati im počast. Više od polovine ukupno poginulih antifašista u bitci na Sutjesci bilo iz Hrvatske, a taj broj veći je od 3000. Zato i pitanje koliko je tamošnja javnost upoznata sa veličinom žrtve hrvatskih antifašista u ovoj, ali i drugim bitkama na liniji odbrane protiv fašizma. Pa to vam je vjerojatno kako koji dio Hrvatske. Mislim da je Dalmacija vrlo upoznata jer svako mjesto je dalo. Mislim, ljudi su ginuli iz brojnih mjesta i to je jedan mit u Dalmaciji svakako, možda u ostatku Hrvatskoj malo manje, ali mislim da jesu ljudi upoznati. Skupa sa delegacijom Hrvatske cvijeće na spomen kosturnicu danas su položili i predstavnici Sabnora Bosne i Hercegovine. Stvari se u regiji mijenjaju. Dolaskom predsjednika Milanovića na tu poziciju šalju se sjajne poruke i Bosni i Hercegovini. Mi očekujemo da će i naša državna delegacija konačno smoći snage da u ovakvom sastavu dođe. Tradicionalno u mjesecu junu antifašisti BiH ali i zemalja regiona obilježavaju godišnjicu bitke na Sutjesci i ove kao i svih prethodnih godina ponovno ćemo svjedočiti odvojenim okupljanjima u dolini heroja. Naredne subote 13. juna godišnjicu će obilježiti Sumno Republike Srpske, a 7 dana kasnije na Sutjesci će biti predstavnici Sabnora Bosne i Hercegovine. Afroamerikanac George Floyd, čija je smrt tokom hapšenja podstakla masovne proteste protiv rasizma i policijske brutalnosti širom svijeta, sahranjen je u Houstonu. Sada raste pritisak za reformu policije. Hiljade ljudi prošle su kroz crkvu u Houstonu kako bi odale počast Georgeu Floydu, čija je smrt tokom privođenja prije 2 sedmice izazvala velike proteste širom Sjedinjenih Država, ali i svijeta. Sve vas zaista volim jer mom bratu pružate puno podrške. Mogli ste biti bilo gdje, ali ste ovdje sa nama i to je blagoslov. Ovo je sada veće od Georgea. Strah od policije mora prestati.
Floyd je u krugu porodice daleko od očiju javnosti sahranjen pored svoje majke na groblju u predgrađu Houstona. Na ulicama američkih gradova i dalje traju protesti. Demonstranti pozivaju na rasnu pravdu i reformu policije. Jedna od glavnih krilatica demonstranata je uskratite policiji sredstva, na što je već pristao gradonačelnik Njujorka. Američki predsjednik brani policijske snage. Nećemo raspustiti našu policiju. Nećemo raspustiti policiju u našem gradu. Pretpostavljam da će neki gradovi pokušati to napraviti, ali to će biti veoma tužna situacija i građani neće biti zaštićeni. Bivši američki potpredsjednik i predsjednički kandidat Joe Biden poručuje da podržava reforme, ali da je policija potrebna Sjedinjenim državama. Nećemo uskratiti sredstva policiji, podržavam davanje savezne pomoći policiji, uslovljene na temelju ispunjavanja ili neispunjavanja osnovnih standarda pristojnosti i časti. U međuvremenu demokrate su u Kongresu predstavile prijedlog zakona za hitnu reformu policije. Cilj je prekinuti policijsko nasilje i obavezati policiju da odgovara za svoje postupke. Iako je predviđena veća kontrola, u zakonu ne stoji zahtjev za ukidanje policijskih odjela ili uskraćivanje sredstava policiji. Ekonomski neizvjesna i socijalno teška godina. Biće konačni bilans pandemije i za kulturne institucije, naročito one od posebnog značaja za državu, kakva je biblioteka za slijepa i slabovidna lica Bosne i Hercegovine. Dok čekaju na obećanu pomoć vlade kantona Sarajevo, neprekidno ostvaruju odlične rezultate. Svako jutro ovdje počinje na isti način, dolaskom volontera koji u dva tonska studija satima iščitavaju najrelevantnije književne naslove. Topao glas i besprijekorna dikcija uvjeti su za humanu misiju stvaranja zvučne knjige. Radili smo i cijelo vrijeme pandemije, a knjiga evo koju trenutno ja dovršavam je priča o novom prezimenu Elene Ferrante. Kad sam pošao u školu, tu sam bio uključen i u biblioteku i do dana današnjeg dolazim redovno, redovan sam član, pa vjerujte, strah me da me ne istjeraju. Korisnicima svih uzrasta ovdje je omogućeno besplatno pozajmljivanje građe na Brajevom pismu u audio-digitalnoj tehnici i uvećanom tisku. Posla je mnogo, a zbog neriješenog pravnog statusa, preživljavanje svedeno na grantove i projekte. Jedina obećana sredstva su iz budžeta Sarajevskog kantona, čije ministarstvo priprema dugoročno rješenje problema svih šest za državu važnih institucija kulture. Mi smo napravili analizu, kao što sam rekao, svih institucija, između ostalog i same biblioteke. Oni također nisu dobili određeni dio plata po informacijama koje mi imamo, međutim moramo pojačati tu vezu sa direktorom i koordinacijom da vidimo u stvari koji je pravi uzrok toga. Oni imaju neke ugovore koje isplaćuju konstantno, a plate nisu isplaćene radnicima. Poznato je da sve jednu marku ko neko da u ovu biblioteku da se traži pravdanje sredstava, znači i mi to pravdamo. Biblioteka nastavlja suradnju sa srodnim institucijama širom naše zemlje i regije, a njen najveći ponos je dostava knjiga korisnicima na kućne adrese. Ne bi li bili bar korak bliže društvu jednakih mogućnosti za sve. Ovom pričom završavamo večerašnji dnevnik. U narednim minutama Lemana Rašić ima novosti sa sportskih terena. Hvala na pažnji i doviđenja.